saradnju s nama. Ono što je jako bitno, što mene lično interesuje, ko su treneri koji rade s djecom, koliko, sa koliko trenera raspolažete, gdje radite, obavljate svoje treninge, koliko puta sedmično? Naši treneri su prije svega dobri ljudi. Svi su iz svijeta sporta, znači imamo 5 trenera, imamo i ženskog trenera, to je profesionalna košarkašica, bivša reprezentativka Jugoslavije, Merhunisa Tišć Omerović, imamo trenere Alena Alića, Mehu Zeću, neizostavnog Šerifa Rustempašića, i ja sam tu često na terenu, skoro stalno. Uglavnom, mislim da ta, u ovom momentu je najbitnije da su oni dobri ljudi. Uz onaj sportski kvalitet, sportski segment su dobri ljudi, a mi radimo inače na terenima pored uneđarčima, pored firmi Penih Plus, tako da subotom i nedjeljom smo tu tamo. Od 8:30 do sad smo radili, do nove godine smo radili i u centru Vladimir Nazor, 2 puta sedmično, pa ćemo vidjeti na dogledno vrijeme ćemo vjerovatno i povećati broj treninga. Prošle godine, 2016. bio je prvi kamp u Praći, jedno zaista sjajno druženje, sjajna organizacija. Kako ste vi zadovoljni u klubu sa tom organizacijom, planirate li ove godine organizirati nešto slično? A to je jedna od najvećih do sad naših referenci, jer smo također pomakli granice, obzirom da je to prvi kamp, naročito što je prvi kamp gdje su učestvovala sva djeca. Znači, ovo isto što kažete, bez diskriminacije, a naravno, mislim, neizostavno je spomenuti da smo tu imali dječake i djevojčice iz drugog entiteta, tako da je to pokazalo jedan veliki rezultat samim tim što su nakon toga ostvarene, u stvari tokom našeg tog kampa, ostvarene su brojna prijateljstva, sve ono što mi propagiramo i što vi kažete što su nam ciljevi, mi smo tu uspjeli. Mislim da ćemo ove godine uraditi nešto slično, ali ostaćemo, nastavit ćemo tu tradiciju. Da. S obzirom da radite i da se bavite ovim poslom jako specifičnim, kako na vas gleda Nogometni savez Bosne i Hercegovine, da li imate nekih kontakata i da li podržavaju ovo što vi radite? Imali smo kontakte i upravo vezano za kamp u Praći, Nogometni savez Bosne i Hercegovine je uzeo učešće u organizaciji, tako da oni su prepoznali našu želju. U ovom momentu pomažu onoliko koliko su mogućnosti i ne sumnjam da će u dogledno vrijeme oni sigurno povećati to svoje učešće. Nogometni rezultati nekako nisu bitni toliko koliko sve ovo što smo do sad nabrojali. Ali ono, treba spomenuti da ste krajem godine, čini mi se u oktobru, odigrali jedan istorijski meč na Grbavici protiv mladih fudbalera Željezničara. Kako je to izgledalo? Koliko zapravo tim dječacima i školi fudbala Rešpekt to znači? Prvo da se zahvalim prijateljima iz fudbalskog kluba Željezničar što smo nam izašli u susret i što smo organizovali tu utakmicu. Znači, to je bila prva utakmica koja je odigrana na velikom terenu, gdje smo mi nastupili, naravno, sa svim onim, sa djecom, opet se vraćam, svih kategorija. I to je jedna velika, mislim, sama kategorija da je to istorijski meč, to dovoljno govori. Znači, pokazali smo da se može. Znači, ima razlike šta znači vrhunski sport, ali mi smo dokazali da se može i da se mogu uključiti djeca različitih psihofizičkih sposobnosti i uslovno da ravnopravno učestvuju u takmičenju. Koliko je njima zapravo ta utakmica značila? Poslije toga kakve su bile reakcije? Utakmica je kruna treninga. Znači, mi možemo trenirati do besvijesti, bez utakmice to nema draži. I dan danas, i ko zna koliko će se ta utakmica prepričavati do godovišnje s te utakmice, a opet kaže, imali smo srdačan i topal prijem naših domaćina iz fudbalskog kluba Željezničar, tako da ostaće to duboko urezano u nama. Emre, kakva je saradnja sa ostalim klubovima s područja kantona Sarajevo, kada govorimo o glavnom gradu Bosne i Hercegovine? Da li imate tu podršku, kako gledaju ostali klubovi, evo i privatni na rad, na ono sve što vi radite? Moram istaći pomoć fudbalskog kluba Sarajevo od samog početka, tako da imamo već ustaljenu saradnju sa fudbalskim klubom Sarajevo, već spomenutim fudbalskim klubom Željezničar. Tu je fudbalski klub Vratnik, tako da što se tiče ovih fudbalskih klubova iz našeg kantona, tako da je zadovoljan sam, mislim da to
u narednom periodu će to biti još bolje. Da, nedavno je boravila u Sarajevu Katarina, dala vam je zaista i ona veliku podršku boraveći ovdje, bila oduševljena onim što vi radite. Pa ona nam je dala nekako poseban pečat. To mi je, mislim, zna se ko je Katarina Vit u svjetskom sportu, ali jedna stvar koja je ostala meni bitna, to je svima onima koji su bili tu prisutni, je prilikom njenog samog dolaska je ulaska upoznavanja rekla da je čula za nas. I to je nekako stvarno velika stvar i mislim da će saradnja sa Katarinom Vit će se nastaviti u skorije vrijeme. Evo, Emire, možda na kraju da kažemo šta nas to očekuje u 2017. godine, nekako je početak godine. Vjerovatno imate i planove za ono šta trebate uraditi do kraja 2017. Čuli smo, pokušat ćete opet organizirati kamp. Da li postoji mogućnost još većeg broja dolaska djece u vašu školu? Radimo na tome da obezbedimo uslove za omasovljenje, u stvari za omogućavanje učešća još većeg broja djece. I želje nam je da se tokom ove godine, znači krajem ove godine, uključimo u redovno takmičenje pod pokroviteljstvom, u organizaciji Saveza Bosne ili kantona Sarajevo. To bi bilo nekako kruna, hajmo reći, svega ovoga što mi radimo. U skorom periodu mislim da ćemo, ja ću to najaviti pa ćemo vidjeti, ali mislim da je to sve gotovo, obzirom da smo već duže vrijeme u saradnji, imamo saradnju s Olimpijskim komitetom Bosne i Hercegovine, radimo na jednom projektu koji mislim da ćemo uspjeti realizovati tamo negdje u maju, ali o tom potom, sad sam to rekao, a možda nisam trebao, ali uglavnom da najavim mogućnost toga, imat ćemo jedan turnir pod pokroviteljstvom Američke ambasade, tako da će biti dosta aktivnosti. To je osnovno. Samo važno je da širimo priču o onome što radimo. I ono što je najbitnije, škola fudbala Respekt je besplatna za sve one koji žele doći i raditi sa profesionalnim trenerima. Emire, velika hvala što se odvojio vrijeme, upoznao naše gledatelje kako i s čime se bavite i na koji način funkcioniše vaša škola. Naravno, besplatna škola za sve, a vama hvala na pozivu i na predstavljanje. Poštovani gledatelji, u narednim minutama